Spekulacije da je jedan od najtraženijih narkobosova uhapšen u Cape Townu odbačene su od strane istražitelja Južnoafričke republike i pored činjenice da je informaciju o lociranju Darka Šarića prije desetak dana objavio upravo portparol njihove jedinice Sokolovi McIntosh Polela. No novi odgovor koji smo dobili iz Južnoafričke policije je odrečan, ali i zagonetan. Mi trenutno nismo uhapsili Darka Šarića, to je sve što sada mogu da vam kažem. Američka DEA već godinama prati kriminalne poslove Darka Šarića. Ta agencija je jedna od najzaslužnijih za realizaciju policijske međunarodne akcije Balkanski ratnik, kada je u oktobru 2009. godine zaprijenjeno više od 2,5 tone kokaina i uhapšeno nekoliko članova Šarićeve grupe. Od Amerikanaca još nismo dobili odgovor na dopis koji smo poslali, dok srpski mediji već danima spekulišu da se Šarić nakon hapšenja našao pod njihovom obradom, zbog čega je njegov strogo čuvana tajna. Naš izvor koji kaže da je upućen u dešavanja u kriminalnim krugovima tvrdi da posljednjih dana vlada panika i pometnja među kriminalcima i da je razlog tome upravo saznanje da je uhapšen njihov šef Darko Šarić.